Ciklon koji je prethodnih dana uslovljavao obilne padavine na Balkanu postepeno slabi, popunjava se i njegov centar se premešta iz Egejskog ka Crnom moru. Pred nama je više sunčanih dana, manje oblaka i manje pljuskova. Bićemo i pod uticajem umereno tople vazdušne mase. U petak u većini mesta temperatura oko 30 stepeni. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, 2. avgustovskog dana u Srbiji pretežno sunčano i toplo. Popodnevni i večernji pljuskovi mogući su u planinskim predelima. Jutarnja temperatura od 15 do 20 stepeni, a najviša dnevna od 27 stepeni do 31 stepen.